Tradicionalno povodom godišnjice osnivanja stranke, članovi i simpatizeri Socijalističke partije Srbije okupili su se u prostorijama gradskog odbora u Kruševcu. Predsjednik kruševačkih socijalista Vladimir Tasić istakao je da je partija osnovana 1990. godine i od tada nije odstupala od osnovnih programskih načela stranke. Ovo je značajan jubilej za našu partiju i slobodno možemo da konstatujemo da smo danas najstariji politički činilac u Srbiji. Bilo je puno partija koje su osnovane uvođenjem višestranačkog sistema 1990. godine, međutim one su tokom godina nestale sa političke scene Srbije. Socijalistička partija Srbije je državotvorna partija, uvijek je bila sa svojim narodom u svoj narod. Prošli smo kroz ovih 27 godina od osnivanja pa do danas sve ono što se u političkom životu prolazi. Bili smo samostalno na vlasti, bili smo u raznoraznim koalicijama, bili smo dugo godina i u opoziciji, međutim Socijalistička partija Srbije postoji i danas na političkoj sceni kao značajan politički činilac u Republici Srbiji. SPS ima temeljni program koji se zasniva na humanističkim i slobodarskim načelima, a Tasić je izrazio uverenje da će ova stranka svesrdno pomoći ulasku Srbije u Evropsku uniju. Naši ljudi koji obavljaju poslove u ime države i za državu na bilo kom nivou, da li je to u Republici Srbiji ili na lokalnom nivou, to rade veoma savjesno, stručno, odgovorno i da se nigde nismo brukali. Predsjednik kruševačkih socijalista Vladimir Tasić predsjedavao je svečanom sednicom. Obraćajući se okupljenim članovima i prijateljima stranke, on je istakao da će se i u narednom periodu gradski odbor ove partije zalagati za industrializaciju Kruševca, ostvarivanje prava na rad, nova zapošljavanja, kao i za jačanje domaće privrede i privrednika, naglasivši da su mladi prioritet i graditelji budućnosti Kruševca. Obeležavanju 27-godišnjice osnivanja Socijalističke partije Srbije prisustvovali su članovi, simpatizeri i prijatelji ove stranke.